Dakle, politički rat još uvijek koalicionih partnera SDP-a i SDA i dalje traje. Nakon što krajem prošle sedmice SDP nije odlučio raskinuti partnerstvo, poslije čvrstog stava SDA da neće podržati budžet Bosne i Hercegovine, iz SDA danas poruka ako će partnerstvo zasnivati na ucjenama i ultimatumima, neka ga odmah raskinu. Ovakav budžet neće podržati i to će tako ostati, bez obzira na to što je to jedan od tri SDP-ova uslova za nastavak koalicije. Objašnjavajući razloge ostanka u braku sa SDA, predsjednik SDP-a Bosne i Hercegovine istakao je da će SDA-ov stav o tri zakona dati odgovor na upitnu budućnost crveno-zelene koalicije. Tri su testa. Budžet institucija Bosne i Hercegovine u parlamentu Bosne i Hercegovine, zakon o oduzmanju opljačkane imovine u federalnom parlamentu i zakon o koridoru 5C koji će omogućiti da se nastavi ovo što smo počeli sada. Na ta tri kapitalna projekta, ukoliko se ne možemo naći, onda se razilazimo. Ultimatume i ucjene Lagumđija može davati negdje drugo, ističu iz SDA. Ako se ovakav odnos nastavi, SDP uporučuju, raskinimo partnerstvo odmah. Mi ne prihvatamo bilo kakve ucjene od strane SDP-a, a pogotovo ne po pitanju budžeta, jer budžet je najvažniji zakon koji se donese u toku jedne godine u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. Prema tome, ukoliko se njima ne bude stama u nekoj koaliciji ili partnerskom odnosu, neka napuste. SDP-ova priča o raskidu partnerstva bacanje je prašine u oči, mišljenja je Mehmedović. Alternative nema, sem neke kvazi koalicije na staklenim nogama. Analitičari politiku Zlatka Lagumđije vide kao antibosansku. Lagumđija je u ovom trenutku neka vrsta obrnutog Mileta Dodika na bosanskoj političkoj sceni. Iz SDA ističu da jesu za zakon o oduzimanju nelegalno stečene imovine, ali ne na SDP-ov način. Kažu da će pravosudne institucije prve morati donijeti odluku kome imovina treba biti oduzeta.